U Domu zdravlja Kraljeva 15. oktobra počela vakcinacija protiv sezonskog gripa. U narednim danima vakcinacija će se obavljati u svim ambulantama službe za zdravstvenu zaštitu odraslog stanovništva kako u gradskim, tako i u seoskim ambulantama. Ove godine je Domu zdravlja isporučeno 4000 doze vakcina, što je znatno veći broj u odnosu na prethodne godine. Moram napomenuti da je reč o savremenoj split vakcini, koja je ove godine četvorokomponentna i sadrži 4 soja virusa, 2 iz grupe A i 2 iz grupe B. Doktor Danijela Đokić, specijalista opšte medicine, savjetuje da se prvenstveno vakcinišu osobe starosti preko 65 godina, osobe koje boluju od hroničnih bolesti bez obzira na starosnu dob, trudnice koje su u povećenom riziku od nastanka infekcija i zdravstveni radnici. Kada govorimo o hroničnim bolestima, prevashodno bih rekla da se radi o osobama koje boluju od hroničnih bolesti respiratornog sistema, zatim bolesnicima koje imaju oboljenja kardiovaskularnog sistema, metabolitička oboljenja, u prvom redu dijabetes, osobe koje imaju hroničnu bubrežnu insuficijenciju i osobe obolele od malignih bolesti. Svi zainteresovani građani koji spadaju na pomenute grupe kojima se preporučuje vakcinacija treba da se jave svom izabranom lekaru na pregled, gde će na osnovu pregleda i uvida u njihovo zdravstveno stanje lekar proceniti da li i kada pacijent može da primi vakcinu. Rekla bih i napomenula da je vakcina jedna od najznačajnijih preventivnih mera u borbi protiv gripa i pozvala bih građane da se odazovu, znači vakcinaciji, u narednom periodu, zato što je period za postizanje imuniteta nakon prijema vakcine 2 do 3 nedelje. S obzirom da je ovo period kada grip počinje polako da se javlja, građani koji žele da se vakcinišu treba što pre da posete izabranog lekara koji će ih uputiti dalje. Kako je u Srbiju stigla veća količina četvorovalentne vakcine protiv sezonskog gripa i u Kraljevačkom domu zdravlja, ima je dovoljno, poručuju nadležni.